Krizni štab opštine Stara Pazova donao je dodatne mere zbog nepovoljne epidemiološke situacije izazvane širenjem virusa COVID-19 s ciljem suzbijanja zaraza na teritoriji opštine. S tim u vezi ograničava se radno vreme ugostiteljskih, trgovinskih, zanatskih i objekata za priređivanje igara na sreću na teritoriji opštine. Radno vreme istih ograničava se na period od 6 časova do 23 sata. Rad ugostiteljskih, trgovinskih, zanatskih i objekata za priređivanje igara na sreću prilagoditi tako da u isti može da boravi jedno lice na 4 metra kvadratna uz obavezu nošenja zaštitnih maski i poštovanja fizičke distance od 2 metra i odgovarajuće mere zaštite. Zabranjuje se održavanje svih manifestacija, proslava, organizovanog okupljanja sličnih događaja, uključujući i sportska dešavanja na kojima bi učestvovalo više od 10 lica. U kozmetičkim, frizerskim salonima, salonima lepote, fitness centrima, teretanama, obavezno je nošenje maske i rukavica uz redovno provetravanje i dezinfekciju objekata. Naređuje se vlasnicima bazena na teritoriji opštine da se broj posetilaca bazena ograniči do 300 dnevno, kao i upotreba zaštitnih maski u svim zatvorenim prostorima i održavanje fizičke distance od minimum 1,5 metra. Preporučuje se nošenje maski na svim javnim mestima na otvorenom prostoru, na mestima na kojima nije moguće obezbediti rastojanje od najmanje 1,5 metra, na primjer kao što su redovi ispred prodavnica, apoteka, autobuskih i voznih stajališta, nošenje maski je obavezno. Svi sportski klubovi sa teritorije opštine koji organizuju i održavaju treninge i takmičenja u sportskim salama i sportskim halama dužni su da iste organizuju tako da jedno lice bude na 4 metra kvadratna zatvorenog prostora.